Pokrajinski sekretarijat je prepoznao pre 5 godina ovu akciju koju smo sufinansirali sa 26 miliona dinara. Ovo je izuzetno značajno osnivanje reprocentra za jelensku divljač i naseljavanje divljači na prostoru Južnog Srema. Ovo je izuzetno značajna, da kažem, investicija za dalju reprodukciju jelenske divljači, ne samo na teritoriji autonomne pokrajine Vojvodine, nego i na teritoriji čitave Republike Srbije i značajna investicija, odnosno značajno ulaganje u genetski potencijal jelenske divljači kao podizanje lovne ponude na teritoriji APV-a. Ovo je zajednički projekat Pokrajinskog sekretarijata i javnog preduzeća Vojvodine Šuma.